Prema podacima ministarstva, do kraja 2019. godine podneseno je oko 17.000 zahtjeva za ostvarenje prava na egzistencijalnu naknadu shodno zakonu o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica. Zakonom je omogućeno svim braniocima Bosne i Hercegovine, bez obzira na području kojeg entiteta žive, da ostvare pravo na naknadu. U nekoliko kantona je u završnoj fazi donošenje zakona o izmjenama i dopunama zakona o dopunskim pravima branilaca gdje su predviđene i određene naknade za demobilisane branioce mlađih od 57 godina. Tako je dakle predvidio zakon da federacija svojim odlukama riješi ovo pitanje 57 i starije. Tuzlanski kanton je za naknade demobilisanim borcima mlađim od 57 godina predvidio oko 5,5 miliona maraka. Mi imamo zadaću nakon godinu dana primjene ovog zakona, a to je nekad u avgustu, dakle da izvršimo kompletnu analizu i prije svega mogućnosti da eventualno određene stvari popravimo. Ono što nam je vrlo interesantno, s Tuzlanskog kantona je došla inicijativa da federacija na sebe preuzme sve branioce koji žive u manjem BH entitetu. To je dakle jedno otvoreno pitanje, za nas vrlo interesantna inicijativa i vjerovatno će dobiti dobru podršku šire javnosti. U 2020. godini trebalo bi da dođe do određenih izmjena Zakona o osnovnim pravima boraca i članova njihovih porodica. Trebamo jasno definisati ovu osnovicu za isplatu invalidnina, gdje trebamo jasno definisati i usklađivanje tih invalidnina onako kako se otprilike radi usklađivanje penzija. Dakle, u planu smo da i na tom polju prije svega radimo na popravljanju statusa branilaca. Značajna pažnja bit će posvećena zapošljavanju djece šehida i poginulih boraca, kojih na evidenciji službe za zapošljavanje ima oko 2.500.